Evropska banka za obnovu i razvoj zbog političke situacije u BiH nije u mogućnosti da finansira koridor 5C kroz Republiku Srpsku. Objelodanio je premijer Radovan Višković na sjednici Narodne skupštine. Zbog političke situacije Republika Srpska i njeni građani nastavljaju da gube. Svakodnevnim političkim prepirkama, svađama i naizgled neslaganjima, vladajuće elite u BiH osiguravaju sebi uspjeh na izborima, jer se sve to čini kao borba za nacionalni interes. I dok građani glasaju iza njihovih leđa, gube se projekti, rasipa se novac, obustavljaju se investicije. Jedna od njih jeste izgradnja dugo očekivanog koridora 5C, čija je izgradnja obustavljena. Poslaničko pitanje šta je sa izgradnjom ovog autoputa postavila je poslanik SNSD-a Anja Ljubojević. Premijer Višković i dalje uvjerava da će se izgradnja nastaviti. Jedino imamo otvoreno pitanje od Oboja do Vukosavlja, neki 35 km autoputeva. Ja sam se obratio EBRD-u da pitam da li oni odustaju od sufinansiranja granta za izgradnju tog dijela puta. Odgovorili su da ne odustaju, ali da u ovom momentu politička situacija u Bosni i Hercegovini nije za nje zadovoljavajuća, pa čekaju da se to riješi. Mi ćemo na osnovu tog dopisa tražiti drugog izvođača za izgradnju i autoputa od Oboja prema Vukosavlju. Meni je ta putna mreža prema Sarajevu važna samo iz jednog razloga, iako ne volim tamo da idem, zato što kada idem na suđenje predsjedniku Dodiku i gospodinu Lukiću koji je danas, mučno mi je stvarno odlazak sam tamo. Po ovome, ali i po mnogim drugim obustavljenim projektima, može se zaključiti da je politika vladajućih struktura u BiH politika rušenja, a ne izgradnje. Jedan korak naprijed, dva nazad i tako već godinama uz dobro poznate političke face na vlasti, koliko će još projekata ispaštati. Jako je loše da projekti staju zbog politike koju vodi vlast Republike Srpske i to je ono što smo govorili duže vrijeme, da nije problem što su oni posvađani sa cijelim svijetom, nego što su nas kao Republiku Srpsku, kao zajednicu posvađali sa cijelim svijetom bez da smo imali ikakvu i najmanju korist od toga. Evo vidimo sada i velike štete, jer infrastrukturni projekti su bitni da bi se ubrzao i ekonomski razvoj, oni imaju multiplikativne efekte za razvoj društva uopšte. Tako da ovo je samo jedan u nizu projekata koji staje zbog političkog nerazumijevanja političkih procesa od strane vlasti u Republici Srpskoj. Oni su odgovorni za to. Kada biraju zemlju u kojoj će osnovati svoju firmu, investitori strogo paze da biraju one zemlje koje nisu poznate po kriminalu i korupciji. Žele sigurno poslovanje i povoljnu političku situaciju. Zbog toga BiH zaobilaze u širokom luku. Zašto? Odgovor je jednostavan. Vladajućima se ne može vjerovati. Dakle, Evropska banka za obnovu i razvoj je jučer izjavila, odnosno juče smo mogli da vidimo na osnovu poslaničkog pitanja, da ona povukla svoj interes da investira u izgradnju ovog dijela autoputa. Međutim, pošto ja dolazim iz Hercegovine, mene to ništa ne čudi, jer Evropska banka za obnovu i razvoj po tadašnjem priznanju predstavnika vlade izdvojila 75 miliona evra za izgradnju puta Foča-Šćepan Polje, to je ovaj najgori magistralni put u Evropi koji mi ovdje iz Hercegovine non stop pominjemo, da bi Evropska banka za obnovu i razvoj prije 3 godine prosto rekla da to nije istina, da uopšte nije ni izdvojila ta sredstva. I onda na kraju krajeva se ispostavlja da mi ne možemo ni vjerovati ni u izjave zvaničnika vlade Republike Srpske. Bodiroga ističe da vladajući u Republici Srpskoj nemaju nikakvu strategiju izgradnje, nego im je glavni cilj ostati na vlasti i što više obećavati, dok se na ispunjavanje obećanja još uvijek čeka.